Najtraženiji pljevljak Darko Šarić je sve nesigurniji. Bar tako vjeruje šef srpske policije i misli da se neće dugo čekati na dan kada će se odbjegli narkobos sam predati. Ja mislim da se teže oblači, ja ostajem pri onoj svojoj izjavi odranije da će on ipak doći jednog dana sama na prostor. Veljović i dalje misli da se Šarić krije u Južnoafričkoj Republici iako potvrdu za to nikada nije dobio od tamošnjih nadležnih organa, ne propuštajući da naglasi da Darko Šarić nije predmet interesovanja crnogorske policije, njen prvi čovjek obećava da će srpskim kolegama pružiti svu neophodnu pomoć kako za Šarića, tako i za sve ostale kriminalce. Kada je u pitanju Šarić, mi nemamo te podatke da se on nalazi u Južnoj Africi, sve podatke koje dobijemo i sve podatke koje budemo preko Interpola dobijali preko naše kancelarije, prosteđivaćemo ih Srbiji koja potražuje to lice i svakako, ukoliko se desi da bude na teritoriji Crne Gore, odgovorit ćemo odlučno da jednostavno postupimo u skladu sa potvjernicama koje su raspisale određene, određene službe a gdje bi se mogao skrivati Šarić, ali i odbjegli rožajac Safet Kalić i da li se uskoro mogu očekivati njihova hapšenja, od predstavnika Interpola se nije moglo čuti. No, Na to neću dati komentar. Više vremena predsjednici evropskih policija izdvojili su za priču o saradnji sa crnogorskom policijom. Mogu da kažem da vidim značajne reforme i značajne promjene i mogu da kažem da Crnogoro vidim kao svetionik ovog regiona. A da bi postala pravi svjetionik, Crnoj Gori smeta niz nerasvjetljenih zločina i u tom dijelu najavljuju se pomaci. U narednih par meseci mislim da će ta krivična dela biti rasvetljena i one su neminovnost jer nemamo kretanje napred ako ta krivična dela ne budemo rasvetljena. Mislimo na ubistva koja su vezane u Beogradu i ovde u Crnoj Gori, a ona sigurno da ima i dodatnih tačaka. Ivan Ivan Šepanović i dalje. Mi i dalje imamo intenzivnu saradnju sa kolegama iz Španije i siguran sam da ćemo kroz tu saradnju rasvetljati još par krivičnih dela. Da će uskoro biti konkretnih pomaka očekuje i Vuksanović. Informacije o nerazriješenim ubistvima dobijaće svakog petka od tek formiranog operativnog tima.